Imao preko pantelo? Pa pre nisam. Nisi? Nisam prebio, ali bio je stvar, bilo ne da bože. Aha, a ovo ti se sviđa? Šta, sad je sve okej. Sad je mnogo lepo. Sad je okej. Samo Dejana i dobrih ljudi iz čitavog svijeta iz Srbije da renoviramo ovo mesto, da vratimo Milošu osmijeh lice, a tek smo počeli. Samo.